Poštovani gledalci nacionalne televizije Melos, dobroveče, počinje Kraljevačka hronika. Na početku, ukratko, vesti dana. Dosadašnje ulaganja u infrastrukturu, kao i planovi za nove investicije, bili su tema današnje konferencije za novinare Gradskog odbora Srpske napredne stranke. Nove investicije u osnovnoj školi Jovan Cvić u Sirči. Javno-komunalno preduzeće Pijaca Kraljevo narednog vikenda organizuje drugi po redu sajam poljoprivrede. Pojačana kontrola saobraćaja ispred osnovnih i srednjih škola u Kraljevu. Pregled dosadašnjih ulaganja u infrastrukturu i opremanje neophodnim sredstvima za funkcionisanje osnovnih i srednjih škola na teritoriji Kraljeva, kao i planovi za nove investicije, bile su teme današnje konferencije za novinare Gradskog odbora Srpske napredne stranke. U protekloj školskoj godini urađeno je mnogo toga na poboljšanju uslova rada u osnovnim i srednjim školama na teritoriji Kraljeva. U elektrotehničkoj saobraćajnoj školi, kroz projekat energetske efikasnosti, zamenjena je stolarija. To je urađeno i u školi u Sirči, a u školi u Lađevcima saniran je krov sredstvima lokalne samouprave. Evropska investiciona banka je obezbedila 36.000 evra za rekonstrukciju podova i krečenje u osnovnoj školi Dimitrije Tucović. Podovi su sanirani u školi u Roćevićima, sredstvima lokalne samouprave, kao i u Čibukovičkim partizanima, sredstvima jedne banke. Slične investicije predstoje i u drugim školama, rečeno je na današnjoj konferenciji za novinare Gradskog odbora SNS-a. Očekujemo nastavak izgradnje fiskulturne sale u osnovnoj školi u Žiči. To je izuzetno vredan projekat, reda veličina oko 46,5 miliona dinara i očekujemo da će realizacije ovog projekta krenuti ove školske godine. Sredstva, pošto su vrlo ozbiljna sredstva u pitanju, obezbedilo je Ministarstvo omladine i sporta. U planu je takođe sređivanje kompletnog prostora ispred osnovnih, odnosno ispred srednjih škola, ispred gimnazije, ekonomske i medicinske škole. To sređivanje prostora podrazumeva da se sredi školska ograda, da se saniraju sportski tereni, da se izgradi jedan zajednički amfiteatar kojim bi se služila sve ove pomenute srednje škole. Očekuje se i raspisivanje tendera za izgradnju osnovne škole Sveti Sava. Za nesmetano funkcionisanje škola neophodno je obezbediti odgovarajuću infrastrukturu, zašto su tokom godine učinjeni veliki napori i izdvojena sredstva. 3,5 miliona dinara izdvojila lokalna samouprava za postavljanje kotla u osnovnoj školi Živan Maričić u Žiči. U toku je sanacija vodovodne mreže u Studeničkoj osnovnoj školi, vredna oko 600.000 dinara, nju takođe finansira lokalna samouprava. Urađena je hidranska mreža vredna 1,2 miliona dinara u osnovnoj školi 4. Kraljevački bataljon. Sanirana je vodovodna mreža u školi u Samajlima i još mnogo toga vezano za infrastrukturu što je obezbedio grad Kraljevo. Ministarstvo prosvete je u više škola uložilo sredstva za nabavku opreme za funkcionisanje interneta. Obezbeđeni su mobilni USB stikovi i to uglavnom za neke škole na seoskom području, čulo se na konferenciji, na kojoj je saopšteno da je u oko 50% osnovnih škola uveden elektronski dnevnik, kao i u 4 srednje od ukupno 9. U završnoj fazi su i pregovori za izgradnju centra za talente na Goču, za koji će najverovatnije sredstva obezbediti Vlada Republike Srbije, a u Kraljevu bi trebalo da bude osnovan i centar za stručno usavršavanje prosvetnih radnika. Na današnjoj konferenciji za novinare najavljena je i sutrašnja akcija na Gradskom trgu, u kojoj će se učenicima čiji su roditelji slabijeg materijalnog stanja ponuditi već korišćeni udžbenici. Otvorena je i za sve koji takođe imaju takve udžbenike i mogu ih ustupiti njihovim drugarima. U osnovnu školu Jovan Cvić u Sirči ove godine za poboljšanje uslova rada ukupno uloženo oko 6 miliona dinara. Trenutno su u toku radovi na zameni stolarije na objektu koji su finansirani sredstvima Ministarstva pravde u iznosu od 4,5 miliona dinara. 117 učenika krenulo je ove školske godine u osnovnu školu Jovan Cvić u Sirči. Ukupan broj učenika u ovoj školi je manji u odnosu na prošlu godinu, ali raduje činjenica da je neznatno veći broj đaka prvaka. Protekle godine bilo ih je 9, a sada ih je upisano 14. Mnogo toga je u ovoj školskoj godini urađeno na poboljšanju uslova rada u ovoj obrazovnoj ustanovi i sa takvim trendom ulaganja se nastavilo jer su trenutno u toku i radovi na zameni stolarije. U ovoj kalendarskoj godini u školu je uloženo oko 450.000 dinara za rekonstrukciju i sanaciju toaleta. Finansirala je lokalna samouprava, zatim 1 milion dinara za zamenu jednog dela spoljašnje stolarije i 4,5 miliona dinara Ministarstvo pravde kroz projekat
na koji smo mi aplicirali u aprilu mesecu, a zatim u krajem jula meseca smo dobili mišljenje, odnosno rešenje po kome smo i sredstva dobili. I sada se svim sredstvima šta radi u školu? Sa ovim opredeljenim sredstvima se vrši zamena spoljašnje i unutrašnje stolarije na novom objektu i zamena spoljašnje stolarije na starom objektu. Planirano je i postavljanje venecijanera na svim prozorima kako bi se nesmetano odvijao rad na interaktivnim tablama koje ima svaka učionica. Nastava je digitalizowana, tako da su učionice opremljene kompjuterima. Od prošle godine škola je uvela i elektronske dnevnike. Pokazalo se kao vrlo efikasno. Učenici su zadovoljni, kao i nastavnici, odnosno roditelji su zadovoljni jer imaju mogućnost pregleda, ocena svoje djece, odnosno učenika i nedolaskom u školu. U planu nam je završetak radova na starom školskom objektu. Vrijednost tih radova iznosi negde oko 2 miliona dinara, tako da u nekom narednom periodu ili sredstvima lokalne samouprave ili apliciranjem kod nekih drugih fondova, nadamo se da ćemo ta sredstva da obezbedimo. A šta će biti u tom objektu? U tom objektu će se formirati dve učionice, odnosno dva kabineta za fiziku, hemiju i tehničko informatičko obrazovanje. Ova škola je posebna i po tome što se u njoj školuju odrasli, tako da je ove školske godine upisano 105 polaznika za funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih. Javno komunalno preduzeće Pijaca Kraljevo narednog vikenda organizuje drugu po redu manifestaciju Sajam poljoprivrede. Sajam će trajati od 13. do 15. septembra, a pored bogate sajamske ponude bit će organizovana i brojna predavanja na temu novina u agraru. U Kraljevačkoj pijaci užurbano se vrše završne pripreme za organizaciju drugog sajma poljoprivrede. U hali i na Kvantaškoj pijaci više od 80 poljoprivrednih izlagača iz zemlje i inostranstva predstavit će svoju ponudu u trodnevnoj manifestaciji koja traje od 13. do 15. septembra. Iz iskustva od prošle godine očekujemo i ove godine da isto bude dobro posećen sajam. Očekujemo i više izlagača nego što je bilo prošle godine. Uz napomenu da je prošle godine bilo preko 70 izlagača i nekih inostranih, tako da ove godine očekujemo samo da bude, da kažem, bolje na tom polju. Učešće na sajmu potvrdile su brojne renomirane kuće iz oblasti zaštite bilja, zatim proizvođači semena, mesa i mesnih prerađevina, poljoprivredne mehanizacije i opreme, kao i domaćinstva koje se uspešno bave seoskim turizmom. Pored izlagača iz cele zemlje, organizatori očekuju i nekoliko izlagača iz Slovenije i Makedonije. Organizator sajma je javno-komunalno preduzeće Pijaca uz pokroviteljstvo grada Kraljeva. Ovaj sajam poljoprivrede je prilika da naši proizvođači iz cele Srbije, a naravno čuli smo najavi da će biti sa strane, da predstave svoje proizvode, a sa druge strane naši poljoprivredni proizvođači mogu da dođu do, da tako kažem, do nekih novih saznanja, nove opreme, što bi im pomoglo u poboljšanju uslova rada na svojim imanjima. Ovo je prilika i za Kraljevčane koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom da nešto novo čuju i saznaju. U Kraljevu ima registrovanih oko 8.000 poljoprivrednika, a podaci govore da je bar dva puta više njih koji nisu u registru. I ove godine smo odvojili jedan dan za predavače, ove godine smo uvrstili organsku proizvodnju koja je sve popularnija, biće naravno teme stočarstva, nove tehnologije, ali deo smo ove godine posvetili i ruralnom području, odnosno seoskom turizmu. Kako učiniti da ta neka dodata poljoprivredna vrednost ima zaista svoju cenu i na neki način, obzirom da je prošle godine stupio na snagu pravilnik, o tome da naši proizvođači na pragu mogu prodavati svoje poljoprivredne proizvode, verovatno će ta tema privući mnoge. Ovoga puta organizatori nisu izostavili ni dan za najmlađe, jer će u subotu biti izložba kućnih ljubimaca i sitnih životinja. Ove godine neće biti izložba krupnije stoke, jer je zabrana izlaganja zbog afričke kuge svinja, ali će biti jedna izložba konja. Sajam počinje 13. septembra u 10 časova, a ulaz za sve posetioce je besplatan. Tornado Plus. Proizvodnja materijala za pakovanje u poljoprivredi. PP veziva za baliranje najnovije generacije. Mrežice za baliranje. Agrostretch za uvijanje roll bala. Zaštitne mreže. Jumbo vreće. PP vreće. Mrežaste vreće.
Tornado Plus, Novi Sad. Pripadnici Policijske uprave Kraljevo tokom celog septembra obavljaće pojačanu kontrolu saobraćaja ispred osnovnih i srednjih škola u Kraljevu. Policija će da upozorava vozače kako da voze i kažnjavaće ih kako treba, a sve u cilju da shvate važnost života naše dece. MUP Srbije svakog septembra pokreće akciju za pojačanu kontrolu saobraćaja u blizini škola. Dovoljan broj saobraćajaca će kontrolisati i regulisati saobraćaj, a najviše će se meriti brzina kretanja vozila. Saobraćajna policija će u zonama škola sprovesti i pojačane akcije kontrole saobraćaja koje su prvenstveno usmerene na zaštitu dece. Kada kažemo zaštitu dece, znači pre svega u pogledu brzine kretanja vozila u zonama škola, zatim korišćenja sigurnosnih pojaseva u vozilima i odnos vozača prema pešacima. Pored intenzivnije kontrolisanja saobraćaja u blizini škola, pripadnici saobraćajne policije sprovodići predavanje na temu bezbednosti saobraćaja u svim školama, posebno đacima prvacima. Početkom školske godine pripadnici saobraćajne policije će, pored niza preventivnih aktivnosti, koje pre svega obuhvataju znači držanje predavanja u svim osnovnim školama, pre svega đacima prvacima koji po prvi put se, da kažem, nalaze u svojstvu učesnika u saobraćaju, tako i deci četvrtog i šestog razreda, po, da kažem, posebnom projektu koji se odnosi na akciju škola. Posebna pažnja uvek je posvećena prvacima koji prvi put stupaju u školske klupe, ali, kako stručnjaci upozoravaju, treba obratiti pažnju i na decu koja posle dvogodišnjeg roditeljskog nadgledanja sama kreću od kuće do škole. Saobraćajni policajci biće i tokom cele školske godine u blizini škola, gde će preduzeti mere da se mališani zaštite. Na sajtu grada Kraljeva www.kraljevo.rs i na oglasnoj tabli gradske uprave 25.2019. godine objavljen je javni poziv za dodelu novčane pomoći iz budžeta grada Kraljeva za kalendarsku 2019. godinu porodice sa dvoje i više dece uzrasta od 7 do 15 godina sa teritorije grada Kraljeva u jednokratnom iznosu od 5.000 dinara. Pravo učešća po javnom pozivu imaju nezaposleni roditelji, staratelji ili usvojioci, državljani Republike Srbije koji imaju prijavljeno prebivalište ili boravište na teritoriji grada Kraljeva najmanje 3 godine pre raspisivanja javnog poziva, a imaju dvoje i više dece uzrasta od 7 do 15 godina, koja se nalaze na redovnom školovanju u trenutku raspisivanja javnog poziva. Pravo na novčanu pomoć nemaju roditelji koji ostvaruju pravo na socijalnu pomoć kod Centra za socijalni rad u skladu sa zakonom ili odlukom grada Kraljeva u trenutku podnošenja zahteva po raspisanom javnom pozivu za dodelu novčane pomoći. Podnošenje prijava sa svom potrebnom dokumentacijom otpočinje od dana objavljivanja javnog poziva na zvaničnom sajtu grada i traje u toku 2019. godine. Sva obaveštenja u vezi javnog poziva mogu se dobiti u Odeljenju za društvene delatnosti Gradske uprave Kancelarije 307 ili na telefon 306 034. Gradsko veće grada Kraljeva donelo je program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2019. godinu na teritoriji grada Kraljeva, koji se odnosi na podsticajne mere, regres za reproduktivni materijal, veštačko osemenjavanje i osiguranje usava, plodova višegodišnjih zasada, rasadnika i životinja. Prijem zahteva za navedene mere sa pratećom dokumentacijom je od 6. maja pa zaključno sa 15. novembrom 2019. godine. Prijem se vrši na šalteru broj 5 Gradske uprave grada Kraljeva radnim danima od 8 do 12 časova. Poslednjeg radnog dana u ovoj sedmici biće uglavnom oblačno vreme. Pre podne će se smenjivati sunce i oblaci, a u popodnevnim i večernjim satima mogući su i povremeni pljuskovi. Temperatura u toku jutra 13, maksimalna 28 stepeni. Stigli smo do kraja večerašnje Kraljevačke hronike, pre toga još jednom događaj dana. Dosadašnje ulaganja u infrastrukturu kao i planovi za nove investicije bili su tema današnje konferencije za novinare Gradskog odbora Srpske napredne stranke. Nove investicije u osnovnoj školi Jovan Cvić u Sirči.
Javno komunalno preduzeće Pijaca Kraljevo narednog vikenda organizuje drugi po redu sajam poljoprivrede. Pojačana kontrola saobraćaja ispred osnovnih i srednjih škola u Kraljevu. Bila je ovo Kraljevačka hronika na programu Nacionalne televizije Melos. Hvala na pažnji i prijatno veče.